Rektoru Internacionalnog univerziteta Brčko distrikta, profesoru doktoru Velimiru Sotiroviću, dodijeljena povelja akademika u oblasti matematičkih nauka. Akademik profesor Velimir Sotirović je prepoznatljiv po predanom istraživačkom radu, naučnom i stručnom radu. 10 godina uspješnog rada je za Internacionalnog univerziteta Brčko distrikt, međunarodno akreditovanog univerziteta od samih početaka. Senat univerziteta je na sjednici donio odluku da se na osnovu inicijative Katedre za matematiku Fakulteta za informatiku Internacionalnog univerziteta Brčko distrikt profesoru doktoru Velimiru Sotiroviću, rektoru univerziteta, dodijeli sui generis povelja akademika i promovisanje u zvanje akademika u oblasti matematičkih nauka. U razvoju matematike kao nauke, kao podloga razvoju tehničkog unapređivanja svoje zemlje. Otuda to mora da bude prisutno stalno u našoj ipak ovdje nedovoljno razvijenoj, moram da kažem, i privredi i ostalih segmenata. Akademik profesor dr. Velimir Sotirović je profesor matematike i autor 588 knjiga, istraživanja naučnih i stručnih radova. U pripremi je naučni skup sa međunarodnim učešćem pod nazivom Akademik profesor dr. Velimir Sotirović, blistavi um i izuzetan čovjek, 85 godina života i 65 godina naučnog i prosvetiteljskog rada, posvećen njegovom radu i djelu. Reč o afirmaciji i univerziteta ovdje i nadalje matematike kao nauke. U toku je reakreditacija univerziteta, dolazi do novog menadžmenta unutar Agencije za akreditaciju. O kompleksnosti samog procesa razgovarali smo sa dekanom ovog univerziteta, profesorom doktorom Šabanom Nurićem. Reakreditacije idu tako što se prije to mora ispuniti neke uslove, među ostalo ima oni takozvani 10 kriterija koji moraju biti ispunjeni i tako dalje. Mi smo to predali, ima godina i više dana i to je u redu, mi smo sve pripremili. Agencija je, to su korektni ljudi, profesionalci, s njima kako ko dođe na red, tako se odrađuje. Evo, čujemo i novi menadžment je, pa uvijek je nešto što je novo, ono da u početku krene malo i energičnije, ambicioznije i tako dalje. I mi se nadamo u narednim danima otprilike da bude nam data komisija i da to vidimo. Osim nastavnog procesa, univerzitet praktikuje i izdavalačku djelatnost. Izdato je oko 25 knjiga iz naučnih oblasti od autora profesora Internacionalnog univerziteta Brčko distrikt i spoljnih saradnika, a svakih 6 mjeseci izdaje se stručni časopis pod nazivom NIR i trenutno je 19. u pripremi. Važno je reći da je nastavno naučni proces na univerzitetu ono što je sekundarno, što se odvija primarno, ili da kažem trajno, ono što ostaje ta izdavačka djelatnost. Trnoviti i mukotrpan put do uspjeha popločan je ne svakidašnjim trudom izuzetnog i nadasve stručno osposobljenog nastavnog kadra. Naučni skup će biti održan u amfiteatru Juba 29. aprila. Nade i vjere i u buduće uspješne projekte u nastavnom procesu i stručnom izdavalaštvu na Jubu ne nedostaje.